Danas odgovaramo na vaša pitanja. Pitali ste je li pravilno milijun ili milijon i kako se to piše. Pravilno je samo milijun u hrvatskom standardnom jeziku, nepravilno je milijon ili milion. Isto tako pravilno je samo milijarda, a ne miljarda i slično. I od imenice milijun pravilno je tvorena imenica milijunaš i milijunašica. Nepravilno je i izgovoriti i napisati miljon. Pravilno je samo milijun, kao što je nepravilno i miljonaš, miljunaš, a pravilno je milijunaš. Pitali ste je li pravilno jel ili je pravilno jer. Značenje je različito, a ovu kombinaciju jel zapravo ne bismo smjeli upotrebljavati u hrvatskom standardnom jeziku. Ono što je pravilno kod postavljanja pitanja jest upotrijebiti glagol biti i zatim upitnu česticu li. Pa je pravilno je li on došao, je li nešto učinjeno, je li onako kako bi trebalo biti. Veznik jer jest uzročni veznik i ima značenje jednako značenju veznika budući da. To jest značenje mu je uzročno. Dakle, kada je riječ o uzroku, onda pravilno kažemo on je nešto napravio jer je tako trebalo učiniti. Ili jer je tako trebalo učiniti, on je to napravio. Umjesto jer je on to rekao, ja sam to učinio, nepravilno je li je on to rekao, ja sam to učinio, kao što bi bilo nepravilno i je li on to rekao, ja sam to nepravilno učinio. Kada postavljamo pitanje, onda možemo pravilno postaviti pitanje je li on to dobro rekao. Evo jednog primjera iz života koji će sigurno biti dobro upamćen i koji će vam onda omogućiti da dobro razlikujete je li i jer i da u vezi s tim nikad ne pogriješite. Dolazio sam na svoje radno mjesto i na porti fakulteta na kojem radim pozdravio me gospodin koji tamo radi i pitao me: profesore, možete li mi objasniti kako je ono pravilno, jel ili jer? U tom trenutku u prostoriju gdje portir radi, odnosno u portirnicu, ušao je jedan moj kolega, profesor, i samo je zatražio ključ od jedne prostorije, na što mu je portir dao ključ i rekao mi je: kako, nije me ni pozdravio, samo je tražio ključ. I nakon toga sam mu ja objasnio je li pravilno jel ili jer i na kraju je njegov zaključak zaista bio zanimljiv. Vaš kolega nije me pozdravio jer je bezobrazan, a ne jel je bezobrazan. Još jedno pitanje našeg vjernog pratitelja. Pratitelj je pitao je li pravilno kupit ću to kada ću ići u trgovinu ili je pravilno kupit ću to kada budem išao u trgovinu. Riječ je o dva glagolska vremena. Jedno vrijeme je futur prvi, drugo je futur drugi. I ako se radi o dva glagolska vremena, odnosno o dvije radnje koje će se događati u budućnosti, ne o dvije radnje koje će se događati istodobno, nego će jedna prethoditi drugoj budućoj radnji, onda pretpostavljam da je pratitelj to i sam pretpostavio, treba upotrijebiti jednom futur drugi, drugi put futur prvi. Pa je pravilno kupit ću to kad budem išao u trgovinu, a ne kupit ću to kad ću ići u trgovinu. Naime, kad kažemo ili napišemo kupit ću to kad ću ići u trgovinu, onda znači da će te dvije radnje biti istodobne. Međutim, neće, jer najprije se mora ostvariti uvjet da ja idem u trgovinu i nakon toga ću to moći kupiti. Dakle, pravilno je kupit ću to kada budem išao u trgovinu.